Program ovogodišnjeg sportskog dana se razlikuje od prethodnih, a razlog za to je nemogućnost korištenja sportske sale u kojoj se vrši rekonstrukcija parketa. Ove godine smo se odlučili na to da organizujemo jednu šetnju od Saborne crkve Račanskom, dakle do škole, do gimnazije. Išla je veća grupa tim putem, a druga grupa je išla biciklima, rollerima, skejtovima, čime su već htjeli đaci, znači od Saborne crkve preko manastira Pet jezera i Komitskom ulicom Račanskom do same gimnazije. Eto, na neki način obilježimo i ovaj dan, a nakon tih dešavanja onda se organizuju sportovi kao što su basket, fudbal, zatim pikado, šah i stoni tenis. Rukovodstvo i profesori gimnazije se trude da što više učenika uključe u sportske aktivnosti i da među njima popularizuju zdrav način života. Rezultati ovog rada se vide i po dobrim rezultatima koje učenici gimnazije postižu na sportskim takmičenjima, rekao je profesor fizičkog vaspitanja Pavle Trifković. Zahvaljujući malim olimpijskim igrama Republike Srpske, učešće imamo u svim sportovima. Međutim, ne samo da učestvujemo, mi uvijek osvajamo svake godine jedno od prva tri mjesta na republičkom takmičenju. Recimo, 2013. godine smo bili najbolji u Republici Srpskoj, proglašena gimnazija za najboljom školom, jer smo, košarkašice su bile prvo mjesto, košarkaši drugo, odbojkaši činjice drugo, rukometašice drugo. Imali smo još par trećeg mjesta u atletici. Samim tim, znači, iz toga znači da se radi u gimnaziji stvarno, postižemo dobre zapažene rezultate, što ne znači da možemo još bolje i nadamo se još boljem uspjehu. Direktor gimnazije je rekao da su određenim aktivnostima u okviru ovog dana, poput vožnje biciklima, rolerima i trotinetima, podržali iskorašnje obilježavanje Evropske sedmice urbane mobilnosti od strane gradske uprave. Pozvao je sve nadležne institucije da podrže razvoj i promociju sporta među srednjoškolcima.